Ako imate simptome infekcije organa za disanje, povišenu telesnu temperaturu, otežano disanje ili kašalj, javite se u respiratornu ambulantu bez obzira na zabranu kretanja. I sa Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj podsjećaju građane da je za teritoriju opštine Stara Pazova određena jedna respiratorna ambulanta koja se nalazi u Staroj Pazovi u ulici Vladimira Hurbana broj 6 u zgradi antituberkuloznog dispanzera ulaz iz parka, a rade svakodnevno od 7 do 19 časova. Tu će se uraditi analiza krvi, kako krvne slike, tako i biohemijska, i uradit će se rentgenski snimak pluća. To će naravno lekar u respiratornoj ambulanti da odluči da li postoji indikacija. Zatim, iz Zavoda za javno zdravlje u Mitrovici postavljaju indikaciju da li treba da se radi test na koronavirus koji se testira iz brisa grla i nosa. I to je to što mi sad možemo ovdje uraditi trenutno. Dežurnom lekaru se dnevno javi do 20 pacijenata, a pri dolasku bitna je i lična zaštita. Što se tiče lične zaštitne opreme, preporučuje se nošenje maski i također rukavicu. Pacijenti mogu pozvati i sljedeće brojeve telefona 022 310 284, 062 763 493, 062 763 520 ili 062 762 657.